Općine i kantoni sredstva od Međunarodnog monetarnog fonda neće dobiti prije naredne sedmice. Još se čeka dogovor u federalnoj vladi, odnosno da se SDA i HDZ usaglase oko kriterija raspodjele. Iz Saveza općina i gradova ponudili su rješenje. Svima dati jednako. Novac čekaju i općine u Republici Srpskoj. Priča Erna Demetaja. U pandemiji svaka naredna sedmica je bila ključna. Za raspodjelu sredstava MMF-a, to je svaki naredni četvrtak. Slika je to odnosa partnera u vlasti. Katastrofa i što se tiče provedbe korona zakona i evo što se tiče upućivanja na teren sredstava MMF-a. Dok džeba krivi premijera federacije, iz vlade stižu informacije da se čekaju kriteriji iz ministarstva financija. Zašto se odgađa, u vladi niko nije spreman govoriti, a premijer najavljuje da će biti na narednoj sjednici. Nižim nivoima vlasti nije više do čekanja. Mi pokušavamo da iz tekućeg priliva servisiramo one naše ustavne nadležnosti, ali zaista bez ove pomoći koju očekujemo sa federalnog nivoa, to u narednom periodu neće biti moguće. Kantoni nisu sporni, čekaju se kriteriji za gradove i općine. Iz njih stiže poruka da svima treba dati jednako. Tvrde, solidarnost je sada važnija od broja stanovnika. Po glavi stanovnika već imaju satisfakciju kroz povrat PDV-a, ako se ja ne varam. Prema tome ne može se 100 puta stanovništvo uzmati kao kriterij. Ja mislim da je ovo posljedica koja treba biti i da veći trebaju pokazati malo više solidarnosti, a ja spadam u red veći, barem u našoj županiji. U federaciji je tako na čekanju 400 miliona maraka. Nižim nivoima vlasti je planirano 230. Nova čeka i općine u Republici Srpskoj, koja je dobila 250 miliona. U Rudom ne znaju da li će i koliko dobiti pomoći, ali znaju da je sve teže zadržati ljude na prostoru općine. Ukupno u opštini Rudo 27 đaka prvaka, što je poražavajući podatak i dovoljno govori o politici ove države, koja nam za posljedicu ima bukvalno potpuno praženje ovih opština na krajnjem istoku Republike Srpske. U vladi već znaju da dosadašnji krediti neće moći sanirati sve štete od pandemije. Nova zaduženja su na vidiku, osim ako se, kako kaže premijer Radovan Višković, ne nađe Nikola Tesla koji bi vladi pokazao da može drugačije. Kritičarima kažu, poruka iz MMF-a je jasna. Morate ići na zaduženje jer vi kao vlade morate ubrizgati svjež kapital u tržište. Opozicija sve vidi kao nastavak rasipničke politike koja je u oba entiteta pandemiju koristila da se na muci građana pojedinci obogate.